Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je danas na ručku ambasadore azijskih zemalja koje je upoznao sa izazovima sa kojima se suočava Srbija. Sa našim prijateljima, ambasadorima azijskih zemalja u Srbiji razgovarao sam o regionalnim i geopolitičkim prilikama, detaljno ih upoznavši sa svim izazovima i pritiscima sa kojima se suočavaju naša zemlja i srpski narod, napisao je Vučić na svojoj Instagram stranici Budućnost Srbije. Siniša Mali bit će ministar financija, Ivica Dačić ministar unutrašnjih poslova, Irena Vujović ministar za životnu sredinu, Goran Vesić za saobraćaj, Dubravka Đedović za energetiku, a Bratislav Gašić bit će ministar odbrane, saopštio je mandatar za sastav nove vlade Miloš Vučević. Mandatar za sastav nove pokrajinske vlade je Maja Gojković. Mandatar Miloš Vučević podnosi ekspoze na sednici Skupštine Srbije koja je zakazana za sutra za 12 časova. Na dnevnom redu Skupštine biće izbor nove vlade Srbije i polaganje zakletve članova i predsjednika vlade. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić izjavila je da je razgovor između vlasti i opozicije lekovit za parlament, a da je pristojan dijalog političkih stranaka koje drugačije misle nešto što političari duguju svim građanima Srbije, bez obzira na to da li su oni glasali za vlast, opoziciju ili možda uopšte nisu izašli na izbore. Brnabićeva je u intervju za današnji Blic ocenila da bi Srbija bila znatno jača na međunarodnoj sceni ukoliko bi bio postignut konsenzus opozicije i vlasti oko određenih nacionalnih pitanja poput rezolucije UN o Srebrenici ili članstva tzv. Kosova u Savetu Evrope. Ljubica Žikić iz Kragujevca predstavila je sinoć staropazovačkoj publici svoju knjigu Dnevnik jednog odrastanja. Književno veče održano je u biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi, a promociji knjige prisustvovalo je mnogo zainteresovanih. Osim ljubitelja proze i poezije, promociji su prisustvovali i učenici druge godine Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić, kojima je ovo bio čas srpskog jezika i književnosti izvan učionice. Gosti književne večeri bili su profesorka srpskog jezika i književnosti Gordana Martinović-Vujanović, Milena Severović i Stojan Prodanović. Folklorna grupa Kordun iz Inđije otvorila je promociju. Javno preduzeće Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuje pojačan intenzitet saobraćaja koji se očekuje pred predstojeće praznike. Kao i svih prethodnih godina, kako bi se obezbedio nesmetan prolazak vozila, intenziviran je rad na naplatnim stanicama, povećan je broj inkasanata i svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno bez pauze. Javno preduzeće Putevi Srbije preporučuje da vozači zbog bržeg prolaska vozila kroz naplatne stanice koriste elektronsku naplatu putarine koja značajno skraćuje vreme putovanja i omogućava vozilima prolazak bez zaustavljanja, a ujedno predstavlja i jeftiniji vid plaćanja putarine. Evrodizel će koštati 205 dinara, što je jeftinije za dinar nego do sada, dok će benzin poskupeti 4 dinara i koštaće 202 dinara. Nove cene goriva primenjuju se od 15 časova i važiće do 10. maja. Prvog maja biće pretežno sunčano, toplo i vetrovito sa umerenim i jakim, a na jugu Banata povremeno i olujnim jugoistočnim vetrom. Jutarnja temperatura od 10 do 14, a maksimalna dnevna od 23 do 25 stepeni, koliko se predviđa i u Staroj Pazovi i okolini. Uveče i tokom noći uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se kratkotrajna kiša i pljuskovi praćeni grmljavinom. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.